Dobrodošli u osnovnu školu Slatine, gdje učenici i nastavnici kroz Erasmus projekte grade mostove znanja, prijateljstva i dijele kulturnu baštinu diljem Europe. Erasmus nije samo putovanje, to je prilika za učenje i povezivanje s drugima. U Erasmus projektu naučila sam mnogo toga o pčelama, posjetili smo Ljubljanu i osnovnu školu Nove Jarše, te smo poznali učenike s kojima smo se sprijateljili. Nama je bilo super u Ljubljani, vidjeli smo jednu veliku slovensku školu i lipo smo se zabavili. Ja sam u Sloveniji, kad smo bili na Erasmusu, upoznao gradonačelnika Ljubljane, a mi to je bilo nenadano. I plus sam piva na trgu Europe. Ali stvarno bilo nenadano upoznao gradonačelnika Ljubljane. Bilo je dobro, davao nam je kifliće, jabuke i još smo bili u skupštini. Erasmus projektima pomažemo učenicima da steknu nova iskustva, da upoznaju nove prijatelje, da postanu zapravo građani Europe i građani svijeta. Učitelji na Erasmus tečajevima također stječu nova iskustva, nove spoznaje, ključne kompetencije i nadograđuju postojeće znanje. Tijekom projekta učenici se uče toleranciji, suradnji, razumijevanju i poštivanju jedni drugih, a te osobine su čak i bitnije za njihov osobni razvoj od samog akademskog znanja. Erasmus nam je izvrsna prilika da se povežemo s kolegama iz Europe, uspostavimo dugogodišnju plodonosnu suradnju i tako smo imali prilike ugostiti dva puta na job shadowingu kolege iz Njemačke i ove godine ćemo ugostiti kolege iz Finske. Erasmus omogućuje izmjenu ideja i inovativnih pristupa nastavi, a to nama nastavnicima pomaže u osobnom i profesionalnom razvoju. Erasmus je jednostavno jedna odlična prilika prvenstveno za sve učenike, učitelje, ali i za sve odgojno-obrazovne institucije u Europi. Erasmus projekti ne utječu samo na naše učenike i nastavnike, već na cijelu lokalnu zajednicu. Zahvaljujući Erasmus projektima, dijelimo stečena znanja i vještine s roditeljima, prijateljima i svima koji su dio našeg života. Erasmus nas je naučio da je svijet manji nego što mislimo, a svaki susret s drugom školom prilika je za rast. Nastavljamo učiti, putovati i širiti vidike, jer naša mala osnovna škola Slatine je škola budućnosti. Bilo mi je super, radujem se novim Erasmus pustolovinama.